Građani koji imaju otvoren račun u Atlas ili Invest Banci Montenegro u narednih 45 dana moći će da podignu samo platu, penziju, socijalna davanja ili naknadu štete nastale po život i zdravlje, dok će ove banke raspolagati drugim njihovim novcem neophodnim za redovno funkcionisanje. To je rezultat preporuke privremenih upravnika Tanje Perić i Milana Remikovića da Centralna banka uvede moratorijum bankama u vlasništvu biznismena Duška Kneževića. Iako Zakon o bankama dozvoljava uvođenje moratorijuma u trajanju od 3 mjeseca, iz Centralne banke kazali su da su se za moratorijum od 1,5 mjeseca odlučili kako bi maksimalno skratili vrijeme u kome će prava povjerilaca biti ograničena. Građani koji nisu željeli da stanu pred kameru kazali su nam da su kartice Atlas banke i dalje blokirane, a bankomati do daljnjeg van funkcije. Iz Vrhovne monetarne institucije danas nisu bili raspoloženi za komentar o privremenoj upravi i moratorijumu u Kneževićevim bankama, a na sva pitanja će, kako su kazali, odgovarati na konferenciji za medije zakazanoj za sutra. Iz Atlas grupe odgovaraju da nije bilo potrebe za moratorijumom i apeluju na ministra financija Darka Radunovića i guvernera Centralne banke Radoja Žugića da zaštite klijente. U pitanju je 70.000 klijenata, 1.000 zaposlenih u cijeloj Atlas grupi i oko 2.000 studenata Univerziteta Mediteran koji imaju sredstva na računima koja koriste i studentskih kredita. Veliki broj klijenata ima račune samo kod ove dvije banke, što znači da je njihovo poslovanje i zadovoljavanje osnovnih životnih potreba također blokirano. Obje banke imaju veliki broj inostranih klijenata i obje banke posjeduju preko 100 miliona eura likvidnih sredstava, tako da najava moratorijuma izaziva čuđenje. Smatramo da će mjere od strane Centralne banke Crne Gore, koje se odnose na privremenu upravu, dodatno urušiti cijeli bankarski sistem u Crnoj Gori, osim toga što će Atlas i Invest banci nanijeti nepopravljivu štetu. Centralna banka je prije 3 dana uvela prinudnu upravu u banke Atlas i IBM na osnovu, kako su objasnili, rezultata kontrola koje su pokazale da kapital kojim raspolažu ne odgovara nivou rizika njihovog poslovanja. Prema Zakonu o bankama, privremena uprava traje 6 mjeseci, ali se na zahtjev Centralne banke može produžiti za 3 mjeseca.